Não, esse é o kit. Oh, da tipo, aqui, eu ia ter o aqui, ó. Aí até o da caixa. E até o da caixa. E até o da caixa. Essas aí é bom, todos estão na minha. Isso aqui é esse daqui, as dois lá. Tostosona qualquer tira essa senhora para esse para ser mais muito prima para tu já sa muito grande igro dedo tu estás se perda a depois estou nebi ali o to zadi mi to da se nešto kako ti bre u reality ovde je javno meta nije to meni problem mislim da je što je bo ne napolju nego bio je u reality ovde ne ništa pro to ne ja bi se šta hoće al neću da me pravi ja bi se sa Kijom i zabavljao i jebao i sve fale ne što Ja bih ga... Ma, nisi ti opsednut s Kijom, jesi ti lud, jebote, idi muvaj, bole me kurec. Drugi brka u reality. Koji drugi? Pa bila je s Filipom. Ali to se zataškalo, to više niko ne pominje. To se ne... To je druže, zatvori sad vrata, to je veća afera nego ovaj što ustoji kazu, ja sam zaljubio.